Dobar dan, poštovani gledaoci. Ako nam išta u odnosima sa Srbijom ide na ruku, to su ekonomski odnosi, koji su mnogo bolji i uspješniji od onih političkih. Potpisivanjem sporazuma o unapređenju ekonomskih odnosa i saradnje između Bosne i Hercegovine i Srbije, trgovinska razmjena će biti podignuta na još viši nivo. Očekuje se da obim međusobne trgovine između naše zemlje i Srbije pređe 2 milijarde eura. Radi se o dokumentu o međusobnom priznavanju dokumenata akreditovanih laboratorija za industrijske proizvode ne prehrambenog karaktera. Jedan industrijski proizvod, ukoliko ima certifikat, dokument akreditovane laboratorije iz Bosne i Hercegovine, taj proizvod može slobodno da ide na tržište Srbije bez potrebe da ga ispituje akreditovana laboratorija u Srbiji i obrnuto. Mi smo tu locirali tri takva tržišta, to su tržišta Rusije, Turske i uopšte zemalja Bliskog istoka. Verujemo da privreda Srbije i Bosne i Hercegovine sa tim zajedničkim nastupom i te kako može da s jedne strane pomogne našim privrednicima i da na kraju krajeva povećamo naš izvoz. Ovo će olakšati trgovinu, pojeftiniti uopšte promet, doprineće konkurentnosti. Nigde bolje trgovinske razmjene u odnosima između dve zemlje, a nigde gori puteva i uopšte infrastrukture. Mi 44% trgovinske razmjene u okviru CEFTA mi ostvarujemo sa Bosnom i Hercegovinom. Skoro, dakle, polovina robne razmjene se ostvaruje između ove dve zemlje. Ja sam uveren da nam je u ovoj 2018. godini, uključujući i zbog, rekao bih, uklanjena barijera uopšte, dostižan obim razmjene od 2 milijarde eura. Ekonomija ne može da reši osjetljiva politička pitanja iz prošlosti, ali ekonomija je nešto oko čega postoji apsolutni interes sa jedne i sa druge strane i ekonomija može da krči put i stvara povoljan ambijent da se i ta teška pitanja iz prošlosti daleko lakše rešavaju. Centri civilnih inicijativa su predstavili rezultate rada Vijeća ministara i Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Naveli su kako je državni nivo vlasti u prvoj polovini bio najkonstruktivniji dio vlasti u Bosni i Hercegovini, ali pošto kod nas uvijek dođe do nekog kamena na koji se spotaknemo, druga polovina je očekivano bila najneefikasnija. Kako to da kod nas uvijek sve krene po zlu? Negativne posljedice imalo je i neprihvatljivo dugo trajanje procesa definiranja i usvajanja mehanizma koordinacije. Za skoro pune 4 godine utvrđeno je svega 77 različitih zakona, što je za čak 27% manje od rezultata ostvarenog u prethodnom mandatu. Vijeće ministara BiH je tijekom aktualnog mandata uporno kasnilo sa izvršenjem zakonskih i poslovničkih obveza oko donošenja oba ključna akta za svoj rad. Problemi u koordinaciji različitih razina vlasti, opstrukcije motivirane uskostranačkim interesima, te sporost prilikom usuglašavanja odluka kroz takozvani mehanizam koordinacije, posebno su došli do izražaja prilikom kreiranja odgovora iz upitnika Europske komisije. Podsjetimo da i za taj posao Makedoniji, Albaniji i Crnoj Gori trebalo 4 mjeseca, Hrvatskoj 3, Srbiji 2 mjeseca, dok je Bosni i Hercegovini uspjelo tek nakon skoro punih 15 mjeseci. Međunarodni dan nenasilja se obilježava 2. oktobra s ciljem širenja poruka poštovanja i tolerancije. Postoje razni oblici nasilja koji se provode u različitim zajednicama u čitavom svijetu, pa je baš zbog toga potrebno upućivati na posljedice, razloge i načine na koje se nasilje provodi. Važnost obilježavanja je u tome da žrtve bilo kojeg oblika nasilja, verbalnog ili fizičkog, ne ostanu zaboravljene, a njihove priče neobjavljene. Povodom Međunarodnog dana nenasilja u Sarajevu je organizovana ulična akcija Nije izbjeglička kriza, nego ispit ljudskosti. Cilj je bio da se šutnjom koja vrišti ukaže na zabrinutost zbog odnosa prema izbjeglicama i migrantima. Naš cilj je u stvari da pošaljemo poruku koliko je važno da budemo u solidarnosti sa
građanima koji su ovih dana na ovoj ruti, izbjegličkoj ruti, odnosno migrantima koji pristižu svakim danom u sve većem broju. Evo vidimo kako nam vrijeme dolazi. Ljeto je nekako i bilo da su i mogli boraviti vani, ali evo sve veći problem postaje i to što su ti ljudi na otvorenom i nezbrinuti. Ne postoje politike koje bi odlučivale o tome da oni budu zbrinuti kako u smislu nekog smještaja, tako i u smislu hrane i svih drugih osnovnih uvjeta koji bi svaki čovjek nekako trebao da ima. Isto okupljanje je organizovano i u Zagrebu, gdje su stojeći u šutnji na ulici. Javnost i političare željeli upozoriti da u rasprave o sudbini izbjeglica ne zaborave integrisati humanost kao važan vrijednosni temelj evropske kulture. Veliki broj građana katolika iz Hrvatske je poslao poruku kako i njihove knjige govore o tome koliko je važno da se pomaže onaj koji je u potrebi, onaj koji nema, koji je gladan, koji je žedan. A evo i mi ovdje kao predstavnici islamske vjeroispovijesti, ali i mnogi drugi predstavnici drugih religija, želimo da pošaljimo poruku i ovdje u Sarajevu. Međunarodni dan nenasilja se obilježava 2. oktobra na dan rođenja Mahatme Gandija, jednog od vođa pokreta za nezavisnost Indije i začetnika filozofije i strategije nenasilnog otpora. Obilježavanje ovog dana je ustanovila Generalna skupština Ujedinjenih nacija 2007. godine kao priliku za širenje poruke nenasilja. Dok se srbijanski predsjednik po 14. put sastaje s jednim od najpopularnijih svjetskih lidera, Vladimirom Putinom, ističući da takvi susreti uvijek imaju itekako pozitivan ishod po Srbiju, prvi čovjek NATO-a najavljuje posjet upravo ovoj maloj balkanskoj zemlji. Svjetski lideri u posljednje vrijeme pridaju veliki značaj zemljama Zapadnog Balkana, što je bio slučaj i ovaj put. U nastavku Stoltenberg o Srbiji i Makedoniji, a Bosni ni na vidiku. Na konferenciji za medije održanoj uoči ministarskog sastanka NATO-a u Briselu, generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg je najavio posjetu susjednoj nam Srbiji. Next week I will be traveling to the region again. Sljedeće sedmice putujem ponovo u taj region i posjetit ću Beograd, Zagreb i Ljubljanu, a u Srbiji ću prisustvovati našoj najvećoj vježbi pružanja pomoći u vanrednim situacijama sa 40 zemalja učesnica. Stoltenberg pozdravlja glas za na referendumu održanom u nedjelju u Makedoniji, te dodaje da je sada na Skoplju da odluči o narednim koracima. Pregovori o pristupanju su već počeli i ja očekujem da ćemo ih zaključiti do januara 2019. godine. NATO is ready to welcome the country as our 30th. NATO je spreman pozdraviti tu zemlju kao 30. članicu, no jedini put je da se implementira dogovor o imenu. Dok Stoltenberg gasi vatru na gorućem Balkanu, u međuvremenu se Aleksandar Vučić sastao s Vladimirom Putinom u Moskvi, gdje je istakao da su veoma daleko od bilo kakvog rješenja pitanja Kosova, te je naglasio da je Srbija suočena sa svakodnevnim provokacijama. Na žalopoljke je Putin odgovorio kako je neophodan razgovor o situaciji na Balkanu. I dok se jedni žale, a drugi smiruju situaciju, treći mlate praznu slamu nadajući se da će se situacija na Balkanu magično riješiti sama od sebe. Pogledajte i pregled ostalih dnevnih aktualnosti. Valentin Inzko izjavio da je aktuelna predizborna kampanja za njega veoma razočaravajuća. Mnoge političke partije vode nacionalističku i retoriku podjela, što užasno podsjeća na 90. dodaje Inzko. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine donijela odluke kojim su novčano kažnjena dva politička subjekta i dvojica kandidata. Novi ambasador Velike Britanije u Bosni i Hercegovini Matthew Field poručio: "Izborna kampanja u Bosni i Hercegovini je puna prijetnji i strahova. Građani nisu na prvom mjestu." Sud Bosne i Hercegovine osudio četvoricu bivših pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine na ukupno 27 godina zatvora za zločine nad civilima zatočeni u mjestu Kruščica kod Viteza 1993. godine. Potpisan ugovor za finansiranje novih dionica koridora 5C u vrijednosti 180 miliona konvertibilnih maraka. U promet svečano pušteno 25 km autoputa pod nazivom 9. januar od mjesta Drugovići do Prnjavora, čime je završen autoput od Banje Luke do Doboja u dužini od 72 km. Potraga za nestalim Harisom Nalčom iz Fojnice na Prokoškom jezeru nastavljena i danas, a u nju uključeno oko 200 učesnika.
Općinski sud u Sarajevu potvrdio optužnicu protiv Merhunise Dedić, koja je osumnjičena da je u julu otela novorođenče u Hadžićima. Predsjednik Kosova i Gazivode posjetio samo da bi skrenuo pažnju s velikih protesta u Prištini, što je Vučić automatski iskoristio za podizanje vojske na najveći stepen borbene gotovosti, poručio Azem Vlasi. Nevrijeme praćeno obilnim padavinama i olujom tokom noći zahvatilo Dubrovnik, a brojne ulice jutro su bile poplavljene. Hiljade radnika izašlo na ulice Brisela u znak nezadovoljstva zbog reforme penzionog sistema. Protesti trajali nekoliko sati, a demonstranti na ovaj način reagovali na vladinu odluku o podizanju starosne dobi za penzionisanje i promjenu otpremnine. Naučnici Arthur Ashkin, Gerard Moreau i Dana Strickland, dobitnici Nobelove nagrade za fiziku. Mnogi ljudi su još zatrpani ispod ruševina zgrada nakon zemljotresa i tsunamija koji je pogodio dijelove Indonezije. Broj smrtno stradalih prema posljednjim informacijama dosegao je brojku preko 1300 i još nije konačan. Poslije zemljotresa od 7,4 stepena Richterove skale registrovano je više od 170 naknadnih potresa. Spasilačke ekipe tragaju za ljudima zatrpanim ispod ruševina, a nedostatak opreme usporava rad. Spasilačke ekipe su nastavile potragu u naseljima na indonezijskom otoku koji je razoren zemljotresima i tsunamije. Nakon zemljotresa jačine 7,4 stepena po Richteru, priobalne su gradove preplavili valovi visoki između 3 i 6 metara. Život je izgubilo više od 1200 osoba, a najteže pogođen je grad Palu. Veliki je broj stanovnika smješten u šatore ispred zgrade gradske uprave. Žive u teškim uvjetima i nadaju se pomoći. Ovdje smo od petka uvečer, nemamo pitke vode pa smo primorani piti bilo kakvu vodu, a nemamo ni hrane. Spasilačkim ekipama na terenu posao otežava devastirana putna i telekomunikacijska infrastruktura, kao i nedostatak opreme te teških mašina koje su u većoj mjeri devastirane tokom tsunamija. Prema evidenciji koju imamo, ispod ruševina se i dalje nalazi najmanje 30 ljudi. Spasilačke ekipe pretražuju ruševine kao i druge dijelove grada. Strahuje se da bi bilans smrtno stradalih mogao znatno porasti, jer u neka naselja spasioci tek ulaze. Edin Džeko i Miralem Pjanić nastupaju ukupno 107. put u okviru najjačeg evropskog takmičenja. Njihovi klubovi Roma i Juventus su pod imperativom pobjede ako se i dalje žele takmičiti u Ligi prvaka. Pred svjetskim kamerama Džeko i Pjanić su tresli mreže ukupno 28 puta. Džeko, still Džeko, twisting, turning, firing, scoring! Superb from Edin Džeko! Roma na Olimpiku dočekuje Viktoriju Plzen, istu onu koja je prije 5 godina eliminisala iz evropskih takmičenja bosansko-hercegovački i Džekin prvi fudbalski klub Željezničar. Ovo bi trebala biti rutinska utakmica za Vučicu koja je favorit, te nakon poraza od Real Madrida mora osvojiti 3 boda ako se želi plasirati u drugi krug takmičenja. Jedan od najljepših pogodaka u historiji Lige prvaka je upravo postignut na utakmici između Rome i Viktorije Plzen. Džeko će u Ligi prvaka igrati svoju ukupno 21. utakmicu za Romu, a do sada je pogađao mrežu protivnika čak 10 puta. Jedan od najljepših pogodaka u historiji evropskih takmičenja je upravo postignut na utakmici između Rome i Viktorije Plzen. Miralem Pjanić je u okvirima Lige prvaka postigao 11 golova i upisao 9 asistencija. Njegov Juventus se smatra jednim od najvećih favorita za osvajanje Lige prvaka. Pjanić je treći igrač po vrijednosti u Juventusu sa ukupnih 65 miliona, a ispred njega su samo Cristiano Ronaldo i Dybala koji vrijede preko 100 miliona eura. Oh, that's wonderfully hit. It's a glorious goal. Juventus će snage odmjeriti sa Young Boysima, te će sve osim pobjede crno-bijelih biti veliko iznenađenje. Stadion Juventusa je prepoznatljiv po senzacionalnim svjetlosnim efektima u kojima publika ima priliku često uživati.
Hvala što ste bili uz još jedno izdanje Vjesnika 7 u 7. Gledajte nas i sutra u istom terminu i ostanite uz Face. Doviđenja.